Da li će, odnosno juče je izašao intervju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da će biti izbori krajem marta? Pa on može mirno da izađe na izbore sa svojom crveno-crnom koalicijom, neka se međusobno biraju, neka izvode ljude na birališta. Jedna me novinarka pitala šta će opozicija koja bude bojkotovala da radi onda ako recimo 2,5 miliona ljudi izađe na birališta umjesto recimo 2 miliona i 800 koliko ih izlazi inače. Pa ja bih rekla da je to onda znak da se ušlo u jednu otvorenu tiraniju, odnosno da su počeli da reketiraju na taj način sve one koji su zaposleni u državnim institucijama i one koji su privatno prosto da privatnike maltretiraju da izvedu svoje radnike na izbore i to je onda znak jedne tiranije. Ne možemo i ne smemo dati legitimitet jednoj vlasti koja je u svojoj suštini antidemokratska, a o njenom delovanju koje ima veze sa kršenjem ustava, a to znači i sa izdajom, neću ni da govorim.